Oko 50 motorista jutros je iz Bihaća noseći poruke mira krenulo put Srebrenice u 9. motomaratonu Bihać Srebrenica 2020. Učesnici su prije nekoliko sati prošli ovom cestom, a maraton će se odvijeti u dvije etape. Prva etapa Bihać-Sarajevo, druga etapa, dakle sutra, Sarajevo-Srebrenica. Zbog epidemioloških mjera broj učesnika na startu ovog maratona je bio ograničen na 50, međutim, tokom puta koloni će se pridružiti još brojni učesnici, tako da se očekuje da u Srebrenicu stigne više od 300 učesnika. U nastavku poslušajmo izjavu organizatora. Svake godine smo imali učesnike iz evropskih zemalja koji su učestvovali s nama, međutim ove godine vrlo mali broj, nažalost zbog poznate situacije i određenih problema kad su u pitanju zakoni. Međutim, kolika je zapravo želja učesnika ovog maratona da dođu u Srebrenicu i da odaju počast žrtvama genocida u Srebrenici, najbolje govori i primjer jednog učesnika iz Slovenije sa kojim smo razgovarali i koji će nakon što se vrati svojoj kući morati u obaveznu dvosedmičnu izolaciju. Poslušajmo izjave učesnika. 14 dana obavezno, ali to mi ne smeta ništa. I kad je bilo 24 dana, ništa za to. Vozim svaku godinu redom, koliko mogu. To je ono što mi, najmanje što mi možemo učiniti za te ljude, za našu prošlost, za našu djecu. Dakle, nakon što su jučer iz Bihaća put Srebrenice krenuli biciklisti i ultramaratonci, nakon što je na stadionu nogometnog kluba Jedinstvo formiran cvijet, srebrenički cvijet, odnosno performance 8372, koji je ove godine, za razliku od prethodnih, kada su učesnici formirali broj 8372 svojim tijelima, ove godine je formiran sa više od 2000 odjevnih predmeta i nakon ovog današnjeg maratona Bihać i Krajišnici su još jednom poslali poruku da se Srebrenica nikada i nikome ne smije ponoviti. Studio.